Samo da podsjetimo, gospodine Ćiriću, na 2012. godinu kada je vlada naše republike donela uredbu kojom je praktično pozvala sve radnike društvenih preduzeća da prijave svoja potraživanja kako bi se u dogledno vreme ta potraživanja i izmirila. Eto, prošlo je nekoliko godina. Vi ste prošle godine, bit će za neki dan godišnjica, održali jedan sastanak sa radnicima, veliki broj radnika se odazvao, gde ste formirali radna tela i obratili se ponovo resornim ministarstvima da se po ovom pitanju nešto uradi. Dokle se zapravo stiglo? Samo da podsjetim, znači da je, kao što ste rekli, Vlada Republike Srbije donela uredbu o evidentiranju dospelih, a neizmirenih obaveza društvenih preduzeća po izvršnim presudama za zaposlene iz radnog odnosa. I ova uredba je doneta u kontekstu izvršavanja presuda Evropskog suda za ljudska prava iz Strasbura, s obzirom da veliki broj radnika bivših društvenih preduzeća po izvršnim presudama nije mogao da naplati svoja potraživanja, a da su presude suda u Strasburu u korist zaposlenih. Rokovi su odavno prošli, kao što ste rekli, kraj 2012. svi zaposleni koji su imali presude, a nisu naplatili svoje potraživanja, prijavili svoje potraživanja Agenciji za privatizaciju i rok je bio da vlada izađe sa predlogom načina izmirivanja. Nije to aprilska šala, ali se tako pogodilo, da kažem, 1. april 2013. godine. Vlada nije izašla sa predlogom. Mi smo dosta dugo čekali, ne samo mi, nego svi zaposleni, da kažem, bivši u društvenim preduzećima Srbije, i da kažem da je agenciji prijavljeno više od 82.000 zaposlenih na nivou Srbije. Da se, kažem, cifre su više orijentacione, negde oko 30 milijardi dinara na ime neizmirenih obaveza prema podacima Ministarstva privrede. Mi smo održali, kao što ste i rekli, 2015. godine sastanak sa svim zaposlenima koji imaju neizmirene obaveze, formirali radnu grupu i u to vreme je vlada zasedavala u Nišu. Tražili smo, po dogovoru sa svim zaposlenima, tražili smo prijem predsednika radne grupe kod sadašnjeg predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, da primi predsednika radne grupe na kome bi se razgovaralo o načinu izmirivanja obaveza po ovoj uredbi. Dobili smo negativan odgovor da se radi o veoma složenom pitanju i da će premijer predsednika radne grupe primiti u zavisnosti od raspoloživog vremena u Beogradu. Ja sam rekao, to se sigurno neće desiti, kao što je se i desilo. Znači, nismo obavili razgovor sa ondašnjim premijerom Vučićem. Mi smo se 2016. godine u novembru mesecu obratili Ministarstvu privrede i u decembru prošle godine dobili odgovor da je radna grupa izvršila analizu dospelih prijava o neizmirenim potraživanjama po osnovu izvršnih presuda i da je konstatovala ukupne iznose po preduzećima i po zaposlenim. Analiza je dostavljena nadležnom Ministarstvu finansija na dalje postupanje, odnosno Ministarstvo finansija je prema uredbi u obavezi da predloži Vladi Republike Srbije način izmirivanja dospelih, a neizmirenih obaveza. Mi smo se opet, s obzirom da je ministarstvo kasnilo, obratili nadležnom Ministarstvu finansija 23. februara ove godine sa zahtevom da nam dostavi informaciju da li je predložilo Vladi Republike Srbije način izmirivanja obaveza, a ako nije, kada će predložiti. Do jula meseca, 1. jula ove godine, mi povratnu informaciju nismo dobili od nadležnog ministarstva. Imali smo razumevanja s obzirom da su bili u toku i izbori i formiranje nove vlade, ali smo se sa predsednikom radne grupe ponovo obratili nadležnom ministarstvu, odnosno ministru Vujoviću, sa zahtevom da nam do kraja meseca dostavi informaciju da li je nadležno ministarstvo vladi predložilo
način izmirivanja obaveza po osnovu sudskih presuda. Ukoliko se ministarstvo ne oglasi do kraja meseca, mi ćemo se obratiti i premijerki Ani Brnabić i dati rok do 15. avgusta da nam odgovore da li će vlada uopšte postupiti po sopstvenoj uredbi koju je donela 2012. Kod vas često dolaze radnici upravo po ovom pitanju, da li tužiti, šta raditi, kakav je vaš savjet? Stav radne grupe, a i lično moj stav je da idemo postupno i pokušamo da sve mogućnosti koje su nam na raspolaganju iskoristimo, da eventualno ne bi zloupotrebili radnike kao što pokušavaju pojedini advokati, navodno obnovit će prijavu, podneće tužbu u Strasburu i tako dalje, i za to ja razumem radnike s obzirom da nemaju nikakva primanja, ali ne razumem advokate pojedine, jer radi se ovdje o advokatima konkretno iz Niša. Oni za svoje usluge traže da zaposleni koji se opredele za tu opciju isplate sve troškove pred sudom i 15% nagrade advokatu od isplaćenih sredstava. Mi hoćemo da idemo postupno i ukoliko ne dobijemo odgovor i od premijerke, onda ćemo ponovo sazvati sastanak svih zaposlenih i na tom sastanku ćemo se konkretno dogovoriti. Dve su mogućnosti: da podnesemo ustavnu žalbu Ustavnom sudu Srbije zbog povrede prava na imovinu iz člana 58 Ustava Republike Srbije, mi kao Savez sindikata i radna grupa, znači da angažujemo advokata ako tako radnici odluče, ili da svaki od radnika kod svog advokata traži podnošenje ustavne žalbe. O tome će odluku, kažem, doneti zaposleni na tom skupu.